Grčko-školska broj 2. Dvospratna neobarokna palata Centralnog kreditnog zavoda, koju su stari Novosađani zvali Zlatni čovek, po bronzanoj skulpturi Hermesa na vrhu kupole na uglu. Izgrađena je kao jednospratnica 1896. godine po projektu bečkog arhitekte Franca Vorude za Centralni kreditni zavod u Novom Sadu, koji je tada bio najsnažnija srpska finansijska ustanova u Austro-Ugarskoj monarhiji. Osnivači Centralnog kreditnog zavoda u Novom Sadu bili su bogati trgovci Lazar Dunđerski, Ljuba Stefanović i Miloš Dimitrijević. Drugi sprat je dozidan 1921. godine po projektu istog arhitekte. Krajem 1970. je zgrada renovirana za potrebe Ljubljanske banke. U današnje stanje je objekat doveden u obnovi 2004. godine, kada zgradu preuzima Cepter banka, pri čemu su u šalter sali otkriveni gvozdeni stubovi sa jonskim kapitelima. Neobaroktna palata Zlatni čovek nalazi se na uglu sa dužim krilom ka Grčko-školskoj, a kraćim ka Miletićevoj ulici. Ugaoni deo objekta kružne osnove i završava se masivnom kupolom na čijem vrhu je bronzana statua Hermesa rad vajara Đorđa Jovanovića. Balkon sa zidanom ogradom od balustera na prvom spratu ovog kružnog ugaonog dela objekta oslonjen je na 4 jonska stuba, a 3 vertikale otvora na spratovima flankiraju masivni polukružni pilastri sa korinskim kapitelima. Na fasadi ka Miletićevoj ulici je još jedan dugački balkon sa zidanom ogradom od balustera oslonjen na 4 masivne vitičaste konzole. Krilo ka Miletićevoj ima 5 vertikala otvora, a ka Grčko-školskoj 10. Otvori u prizemlju i na prvom spratu su polukružno završeni, a na drugom spratu arhitravno. Prozori na prvom i drugom spratu su flankirani plitkim pilastrima sa jonskim kapitelima. Fasada je bogato dekorisana plastikom raznovrsnih motiva, naročito iznad prozora na prvom spratu. Fasadno platno je u prizemlju horizontalno fugovano, a na spratovima ravno malterisano. Na Sauterovom planu iz 1889. na mestu palate Zlatni čovek se nalazio ugaoni objekat na objedinjenim parcelama 1416 i 1417. Na fotografiji snimljenoj oko 1900. godine vidimo prvobitni jednospratni objekat sa Zlatnim čovekom na vrhu kupole. Fotografija iz vazduha snimljena 1926. godine prikazuje centar Novog Sada, a zaokružena je palata Zlatni čovek na kojoj se vidi dozidani sprat. Fotografija palate Zlatni čovek iz 1995. godine. Fotografija detalja iz hola palate Zlatni čovek ka šalter sali.